Dobar vam dan, pratite Dnevnik, ja sam Sanita Listapis-Ubegović, vijesti dana. Desetine ljudi ubijene nakon zadnjih izraelskih napada na pojas Gaze. Zastupnički dom Federacije Bosne i Hercegovine u najavljenom dnevnom redu o rebalansu budžeta. Prijedlog odluke o prihvatanju ostavke premijera kantona Sarajevo te prijedlog odluke o razrješenju vlade na dnevnom je redu sjednice kantonalne skupštine. U Vitezu je u okviru obilježavanja Evropskog dana pravde organizovan okrugli sto femicid, ubistva žena i novi pomagački resurs mreža 4P. Desetine ljudi su ubijene nakon zadnjih izraelskih napada na pojas Gaze. Izjava generalnog sekretara Ujedinjenih nacija o kršenju međunarodnog humanitarnog prava Palestincima i dalje bilježi reakcije. Izrael je, kako prenose mediji te zemlje, rekao da će uskratiti vize zvaničnicima UN-a, a vlada Ujedinjenog kraljevstva saopštila da se ne slaže sa izjavom Gutereša. Vijeće sigurnosti UN-a održalo je dugu debatu u kojoj su mnoge od gotovo 90 zemalja pozvale na prekid vatre. Posljednji snimci prenatrpane bolnice Al-Shifa. Povrijeđene automobili dovoze i u bolnicu Naseru Han Yunisu. U posljednjem izraelskom napadu ubijene su desetine civila. Medicinski tim nosi bebu u odjeljenje za novorođenčad nakon što je njena majka teško povrijeđena dok je bila u kući. Primili smo neidentificiranu pacijenticu koja je patila od šoka zbog brutalnog izraelskog granatiranja na njenu kuću. Bila je u ranom 9. mjesecu trudnoće. Urađen je hitni carski rez, rođena je i njena beba koja je u dobrom stanju. Majka je hitno prebačena u operacionu salu gdje pati od višestrukih prijeloma i abdominalnog krvarenja. Dok civili ginu, rasprava u UN-u završava za sada samo pozivima za ukidanje blokade, dostavu humanitarne pomoći. Članice Arapske lige pozvale su na hitan prekid vatre i povratak na mirovni proces. Svi smo ovdje sa jedinstvenom porukom da više nasilja nije odgovor, da se životi svih civila moraju zaštititi. Zato svi ovdje zajedno pozivamo na hitan prekid vatre, na momentalno ukidanje blokade Gaze i na povratak mirovnom procesu, te na povratak na istinski, ozbiljan pristup rješavanju postojećih pritužbi palestinskog naroda. Trebali bismo biti ogorčeni što smo iznevjerili palestinski narod, trebali bismo biti ogorčeni što smo iznevjerili izraelski narod, ne dajući mu mir koji zaslužuju. Ono što želimo je mir, mir koji će donijeti pravo palestinaca na državnost, slobodu, osigurati sigurnost Izraela, a to je stav koji smo zauzeli 2002. godine kao Arapska mirovna inicijativa. Izraelski ambasador pri Ujedinjenim narodima rekao je za vojni radio da će njegova zemlja uskratiti vize zvaničnicima UN-a, nakon riječi generalnog sekretara Antonija Gutereša o Palestincima i tome da je došlo do kršenja međunarodnog humanitarnog prava. Mislim da generalni sekretar mora podnijeti ostavku jer od sada svakoga dana, osim ako se ne izvini, nema opravdanja za postojanje ove zgrade. Palestinsko ministarstvo vanjskih poslova osudilo je poziv Izraela. Oglasio se i Hamas. Imamo komunikaciju s nekim posrednicima, Katarom i Egipćanima. Rekli smo im da smo spremni da se nosimo s pozitivnim akcijama i suradnjom, ali očekujemo od izraelske strane da zaustavi ove masakre i kolektivna ubojstva našeg naroda. Izvještaj iz Gaze govore da su bolnice u Gazi otvorene, ali ne mogu pružiti nikakve zdravstvene usluge jer su njihovi kapaciteti i resursi iscrpljeni. Izrael odbija ulazak goriva u Gazu. IDF je na platformi X poručio da se potrebno gorivo traži od Hamasa. Ključni infrastrukturni objekat u zapadnoj ukrajinskoj regiji Hmeljnicki oštećen je tokom sinoćnjeg napada ruskog drona. Ukrajinska vojska je na Facebooku objavila da su njene vazdušne snage uništile svih 11 ruskih dronova lansiranih prema Ukrajini tokom noći. Reuters nije bio u mogućnosti da provjerite izvještaje iz nezavisnih izvora. Regija Hmeljnicki redovna je meta napada ruskih dronova i projektila koje analitičari povezuju s vojnim aerodromom u regiji.
Počela je vanredna sjednica Zastupničkog doma Federacije Bosne i Hercegovine, rebalans budžeta u najavljenom dnevnom redu, izvještava Lejla Čelja. I evo odmah na samom početku sjednice Zastupničkog doma federalnog parlamenta, slobodno mogu reći, problemi. Opozicija, odnosno zastupnici iz SDA, imaju komentar na današnju sjednicu u vidu toga da nije u redu da Mirjana Marinković-Lepić još uvijek sjedi u rukovodstvu ovoga doma, budući da je poznato da je Lepićka podnijela ostavku na mjesto predsjedavajuće, stoga im nije jasno odakle upravo od nje stigao poziv za današnju sjednicu i na osnovu čega je ona mogla ovlastiti Edinu Gabelu da predsjedava današnjom sjednicom. Čuli smo obrazloženje kratko od sekretara ovoga doma da je istina da je Lepićka podnijela ostavku na ovu funkciju, ali da ona nije razriješena dužnosti, da dom nije donio odluku o njenoj ostavci, o njenom razriješenju. Stoga je i donijeta odluka da ide se sa pauzom od sat vremena, a u toj pauzi trebali bi zasjedati Ustavno-pravna komisija i Zakonodavno-pravna komisija ovoga doma, kako bi se u konačnici odlučilo šta će biti u nastavku današnje sjednice i hoće li se ona na kraju krajeva uopće i održati. U nastavku slušamo izjavu. Gospođa Marinković-Lepić je 25.9. podnijela ostavku na mjesto predsjedavajuće i to je objavljeno na svim portalima, čak na stranici predstavničkog doma parlamenta federacije. Mi imamo presudu Ustavnog suda federacije koje važi za sva rukovodstva, kako u kantonalnim skupštinama, tako i na području federacije, koji kaže kada podnesete ostavku, automatizmom više niste član kolegija predstavničkog doma. S obzirom da je gospođa Mirjana Lepić podnijela ostavku 25.9. ona nije mogla crpiti ni jednu funkciju koju je do tada obnašala. Mi smo dobili poziv za ovu sjednicu sa njenim potpisom. Također, gospođa Lepić je predsjedavala kolegijem i sazivala kolegiji sa njenim potpisom i faktički sva prava i odgovornosti koje ima ona je na neki način zloupotrijebila. Ono što je prvo i osnovno je činjenica da poslovnikom ni na koji način nije regulisana ostavka na funkciju. Kad je u pitanju kompletno rukovodstvo, ne samo funkcija predsjedavajuće, ovo o čemu je koleginica Viščević-Sokić govorila vezano za ostavku, to je ostavka na mandat poslanika, dakle podnosi se ostavka na propisani obrazac ako neko ide ili na neku drugu funkciju ili eventualno želi više da bude poslanik, dakle to je potpuno jedan drugi slučaj. Ono što sam ja uradila, ja sam podnijela ostavku i koju sam dostavila predsjednicima klubova, obzirom da predsjednici klubova predlažu novog predsjedavajućeg. Ali sam istovremeno podnijela i zahtjev za razrješenje komisije za imenovanje i za imenovanje predstavničkog doma, koja, evo, kako i sami vidite, je blokirana već jedan vremenski period. Sam dakle prinuđena da određene funkcije obavljam i dalje obzirom da nisam razriješena. A današnja osma vanredna sjednica Zastupničkog doma federalnog parlamenta je bitna budući da se na dnevnom redu nalazi prijedlog rebalansa budžeta za ovu godinu i to po hitnom postupku. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine predložila je ukupni iznos federalnog budžeta da nakon rebalansa iznosi 6,9 milijardi maraka, što je više za 211 miliona u odnosu na sadašnji budžet, ali važno je napomenuti da bi pola sredstava, odnosno pola ovog iznosa trebao ići za PIO, odnosno dvije trećine budžeta trebale bi ići kako za PIO, tako i za sve one zakone i segmenta socijalne zaštite koje evo trebaju i doći na naplatu, poput vanrednog usklađivanja penzija ili isplate dječijeg dodatka. Važno je napomenuti da se i za Fond solidarnosti izdvojilo 10 miliona maraka, iako je poznato da za funkcionisanje i za liječenje svih onih najtežih pacijenata je potrebno 70 miliona maraka i tu smo čuli zamjerke opozicije kada su u pitanju sredstva za Fond solidarnosti, a ranije smo čuli od nadležnih da očekivaju da će kantonalne vlasti i kantonalni zavod iz zdravstvenog osiguranja obezbijediti dodatnih 60 miliona za Fond solidarnosti. Pratimo nastavak sjednice i svakako donosimo više detalja u narednim emisijama. Hvala, Lejla.
Prijedlog odluke o prihvatanju ostavke premijera kantona Sarajevo te prijedlog odluke o razrješenju vlade na dnevnom je redu sjednice kantonalne skupštine, izvještava Ana Samrčić. Obiman dnevni red pred poslanicima u Skupštini kantona Sarajevo sa 12 tačaka dnevnog reda. Međutim, najinteresantnija tačka jeste svakako tačka pod rednim brojem 2 koja će uslijediti odmah nakon inicijativa i poslaničkih pitanja, a tiče se prihvatanja ostavke premijera kantona Sarajevo te prijedloga odluke o razrješenju vlade kantona Sarajevo. Nakon izglasavanja i razrješenja premijera uslijedit će proces sastava vlade, rekao je ranije novinarama predsjednik Skupštine kantona Sarajevo Elvedin Okerić. Nema zakonskih prepreka, dodao je da sadašnji premijer Nihad Uk bude mandatar za sastav nove vlade kantona Sarajevo. Kada mandatar okonča proces, nakon toga će u narednih 20 dana biti zakazana nova sjednica Skupštine kantona Sarajevo na kojoj će biti imenovana nova vlada. Ukovom ostavkom svjesni smo i svjedočimo da je počeo proces rekonstrukcije vlade koja se najavljuje mjesecima unazad. Dva ministra i stranke za BiH bit će smijenjena i ovim ova stranka odlazi u opoziciju u kantonu Sarajevo. Pred poslanicima je također i nekoliko prijedloga i donošenja odluke o davanju naziva ulica ili promjeni naziva ulica na području opštine Centar i opštine Novi Grad Sarajevo. Na dnevnom redu je također i prijedlog odluke o proglašenju udruženja Srce za djecu oboljelu od raka od posebnog interesa za kanton Sarajevo. Naša reporterska ekipa ostaje pratiti sjednicu i sa novim informacijama javljamo se u našim narednim informativnim emisijama. Hvala Ana. 16. savjetovanje Međunarodnog vijeća za velike elektroenergetske sisteme CIGRE koje se održava u Neumu bit će danas zatvoreno. Šta je na programu zadnjeg četvrtog dana prati naša ekipa, izvještava Sabina Buzaljko. Ovogodišnje 16. po redu savjetovanje bit će zatvoreno danas prezentovanjem stručnih referata organizatora, to je CIGRE komitet Bosne i Hercegovine, su i više nego zadovoljni dakle ovim događajem koji je na jednom mjestu okupio oko 500 stručnjaka iz oblasti energetike. Pokrenute su važne teme poput zelene energije, tranzicije energetskog sektora u Bosni i Hercegovini, nuklearne energije, a prezentovana su 133 stručna referata, a najbolji će biti objavljeni u listu BH Electronics. Slušamo izjavu. Dominantno je da zelena tranzicija, obnovljivi izvori će se graditi brže. Vjerujemo da smo ovdje otklonili ono što je bilo do sada, prepreke u distributivnoj i prenosnoj mreži koji su kočili brže priključivanje ovih objekata. Ostaje nam još posao sa našom administracijom koja također nije spremna, ali to ćemo raditi bilateralno, posebno sa kantonom Sarajevo gdje Zavod za planiranje grada, za Ministarstvo prostornog uređenja predstavljaju realnu košnicu za solarne elektrane. Podsjetimo još jednom da su CIGRE međunarodno vijeće koje okuplja elektroinženjere iz 124 zemlje svijeta, a Bosna i Hercegovina redovna je članica od 1993. godine. Za ovo javljanje iz Neuma toliko. Hvala Sabina. U Vitezu je u okviru obilježavanja Evropskog dana pravde organizovan okrugli sto o temi femicid, ubistva žena i novi pomagački resurs mreža 4P, izvještava Elma Šut. Kako se nakon velikog broja masovnih protesta protiv femicida u krivičnom zakonu Bosne i Hercegovine do danas ništa nije promijenilo, ovdje u Vitezu održava se okrugli stol na temu femicid, odnosno ubistva žena i novi pomagački resurs mreža 4P. Na ovu temu govorili su predsjednik kantonalnog suda u Novom Travniku te predsjednica Centra ženskih prava Zenica. Razmijenilo su iskustva kako bi svako u svojoj branši djelotvornije radio na zaštiti žrtava, a jedna od metoda upravo jeste mreža 4P. Ova mreža spaja pravosudne institucije te žrtve koje traže pravdu, a sve to uz pomoć specijaliziranih, obučenih pomagačica prisutnih u lokalnim zajednicama širom Bosne i Hercegovine i na usluzi ženama sa iskustvom nasilja, ali i one koje su u riziku nasilja. Više detalja u izjavama. Na današnjem okruglom stolu zajedno sa svim ostalim sudionicima, sa predstavnicima pravosudnih organa, policijama, Centrom za socijalni rad, Centrom ženskih prava i ostalim nevladnim organizacijama, pokušat ćemo dati svoj obol
da se femicid ubaci, unese kao posebno kazneno djelo u kazneni zakon. Ubojstvo je ubojstvo. Femicid je ubojstvo žene, odnosno ubojstvo na temelju roda. Hoće li to biti dovoljno, hoće li to biti prepoznato od strane federalnog parlamenta, o tom potom, to ćemo još vidjeti. Mreža 4P je novo formirana mreža pomagačica specijaliziranih, pomagačica specijalizirano obučenih na cijelom teritoriju Bosne i Hercegovine. Pomagačice bi trebale da budu prva ruka ženama koje preživljavaju ili ženama koje će preživjeti određeni oblik nasilja, kako bi jednostavnije i lakše pristupili institucijama, jer većinom se radi o neukim ženama koje ne znaju ni procedure, ne znaju rokove, ne znaju koja su njihova prava, a pomagačica je ta koja bi dala osnovne instrukcije i provela je kroz labirint institucija u sistemu zaštite. A razlog održavanja ovog okruglog stola i razgovor o novom pomagačkom resursu, odnosno mreži 4P, jeste činjenica da od 2015. godine do danas u Bosni i Hercegovini ubijeno je više od 56 žena. Više od 80% njih ne prijavljuje nasilje policiji jer u sistem zaštite ne vjeruju. Stoga ovaj vid pomoći kroz mrežu pomaže na adekvatan način žrtvama da realiziraju svoja prava ili dođu do određenih korisnih, ali i tačnih informacija o statusu određenog problema, te da se u suštini osjećaju podržano i sigurnije, te dodatno osnaženo. Više detalja donosimo u narednim informativnim emisijama. Hvala, Elma. Savez strukovnih sindikata doktora medicine i stomatologije Federacije Bosne i Hercegovine najavio je da će sutra u svim javnim zdravstvenim ustanovama održati polusatni štrajk upozorenja. Istakli su da su od vlade Federacije BiH u dva navrata tražili ujednačavanje prava doktora medicine i stomatologije prije 4 i prije 2 mjeseca, jer su, kako su naveli, trenutne razlike plata na području Federacije do 50%. Kako je najavljeno, štrajk upozorenja će biti održan od 10 do 10 sati i 30 minuta, osim u kantonalnoj bolnici dr. Irfan Ljubijankić u Bihaću, gdje će se održati od 8 sati i 30 minuta do 9 sati. Bijeljina će od 17. do 19. novembra biti domaćin 3. BH kongresa o gojaznosti s međunarodnim učešćem. Kako su istekli organizatori, na kongresu će biti riječi o sve većoj gojaznosti djece, odnosno epidemiji debljine, ali i zdravstvenim posljedicama koje prekomjerna tjelesna težina izaziva. Ono što znamo, a što nije nikako dobro, mi smo po broju pretile djece, po broju pretilih odraslih stanovnika Bosne među prvi tri, odnosno među prvi pet u svijetu. To su jako loši trendovi. Imati jedan treći kongres o gojaznosti BiH s međunarodnim učešćem i tu ćemo pokušati multidisciplinarno i multidimenzionalno sagledati problem koji je pošast na nivou svjetske populacije. To je jedna stvar koja je, tako reći, tabu tema. Mi smo već pričali o tome nekad na proljeće kad smo ovdje počeli da radimo bariatrijsku hirurgiju, tad smo napravili prvu laparoskopsku sligastrektomiju i ukazali smo na problem ljudi koji imaju problem sa gojaznošću jer nemaju kome da se obrate. U suštini sve se završava na nekoj neslanoj šali i toj priči, tako da ćemo ovdje fokusirati se na poruču medicinu, da njima kao prvom primarnoj zdravstvenoj zaštiti damo neke smjernice. Za 933 pacijenta na listi čekanja bit će izdvojeno 70 miliona maraka, od čega će 10 miliona izdvojiti Federacija Bosne i Hercegovine, dok će ostatak izdvojiti kantoni. Ishod je to sastanka Udruženja pacijenata s direktoricom Zavoda zdravstvenog osiguranja i reosiguranja Federacije BiH Vlatkom Martinović u vezi s problemom sve dužih listi čekanja na terapije. Na listama čekanja u Federaciji Bosne i Hercegovine sve je više ljudi kojima je potreban lijek. Do 31. jula na listama čekanja nalazilo se 1590 pacijenata, dok je do kraja septembra taj broj povećan na 1771. Zaključno sa oktobrom prognozirano je da bi ovaj broj mogao narasti za još 100 pacijenata. Direktorica nama rekla i napisala da za liste čekanja treba preko 70 miliona. I kad se obezbijedi tih 70 miliona, federalna vlada je obezbijedila tih 10 miliona i kantoni još 60 miliona, naravno da će doći do promjena. Kako navode iz Federalnog ministarstva zdravstva, sredstvima Fonda solidarnosti, a koji se finansira dijelom iz doprinosa za zdravstveno osiguranje, a dijelom iz federalnog budžeta, finansira se liječenje najtežih oboljenja za sve osiguranike u Federaciji Bosne i Hercegovine, uključujući liječenje malignih oboljenja.
U budžetu za 2023. godinu povećan je transfer za Fond solidarnosti za 5 miliona u odnosu na prethodne godine, što ukupno iznosi 33,5 miliona maraka, a posljednjim prijedlogom rebalansa budžeta Federacije BiH za 2023. godinu vlada Federacije je predvidjela dodatnih 10 miliona maraka. Ovo je jedna tačka preokreta, kako naš doktor Operta to često kaže, mi smo ustrajni u našoj borbi i nadamo se da će se ovaj problem sistemski riješiti. Nakon izdvajanja sredstava na federalnom nivou na potezu su sada kantonalni predstavnici, no predstavnici udruženja su optimistični. Da vam kažem, s obzirom da je sve sada na kantonima, mislim da kantoni imaju jako veliku svijest i da će u toku ove sedmice riješiti problem i da će već od prvog početi pacijenti da se liječe. Pacijenti koji su na listama čekanja mogu očekivati skorije promjene s obzirom na to da bi se rebalansom budžeta trebalo osigurati navedenih 10 miliona konvertibilnih maraka za liječenje ovih ljudi. Dnevnik je završen, hvala vam na pažnji i doviđenja.